Promjene u Republici Srpskoj kreću iz Semberije. Partija demokratskog progresa je prepoznala vapaj građana da kroz program obnove Srpske obezbidi život dostojan čovjeka, poručeno iz Biljinskog naselja Koviljuša. Puno je razloga, kao što smo govorili na ovim tribinama, zašto ova vlast 7. oktobra mora da ode sa političke scene. Imali smo situaciju da predsjednik Republike Srpske se prije mjesec dana obračunavao sa studentima, kada je rekao džavama je biti najbolji student, džavama je najbolji biti u struci, ako niste dio režima i ako niste dio SNSD-a, sve vam je to džaba. On se već 12 godina obračunava sa radnicima u vidu najnižih plata u regionu i u vidu toga da je samo ovdje u Republici Srpskoj moguće da radite, a da vam doprinosi nisu plaćeni, da ne možete da ostvarite osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na zdravstvenu zaštitu. Partija demokratskog progresa je ozbiljno pristupila pripremama za parlamentarne izbore, jer smo prošle godine na proslavu 18 godina od postojanja partije donijeli program obnove Republike Srpske, koji se odnosio u stvari na niz mjera i aktivnosti koje treba da preduzmemo kada postanemo dio vlasti od 8. oktobra 2018. godine. Ta naša platforma programa obnove u stvari bila je najviše usmjerena na ekonomsku obnovu, kulturnu obnovu, demografsku obnovu, pravnu obnovu i obnovu oblasti zdravstva. PDP kada dođe na vlast, jedna od stvari koje će da donese jeste da jedan čovjek može da obavlja jednu funkciju. Ukinit ćemo sva primanja iz budžeta svima koji primaju po više osnova. Bilo za rad u drugim javnim institucijama, bilo za rad u upravnim i nadzornim odborima. Znači, jedan čovjek može da ima samo jedno budžetsko primanje. Na taj način će se otvoriti 10.000 novih radnih mjesta. Republika Srpska posjeduje prirodne i kadrovske resurse, čijom pravilnom raspodjelom svi građani mogu živjeti bolje, poručuju kandidati Partije demokratskog progresa.